Ieri la Novi Sad s-a încheiat ediția a noua a Festivalului Internațional al Vinului Interfest 2012. Această manifestare s-a desfășurat în aer liber, în Piața Libertății. Festivalul Vinului este una dintre cele mai de seamă manifestări de acest gen din regiune, la care au participat 120 de case de vinuri din 15 țări ale lumii. Novost e, da krenemo od Srbije, da imamo na jednom velikom štandu okupljenih 11 vinarskih kuća iz istočne Srbije, da ove godine imamo 6 premijera srpskih, što se nije do sad nikada desilo, da na jednom festivalu srpskom čak 6 vinarija prvi put izlaže svoja vina. I to svakako preporučujem da se proba. Tu su naravno i naši vojvođanski vinari, oni koji dugo učestvuju i svakako i kod njih treba otići i probati šta su to napravili prošle godine, malo uporediti sa onim što smo pili ranije, da vidimo da li su bolji. Kada je okruženje u pitanju, dolaze nam i ove godine Slovenci, Hrvati, Makedonci, Crnogorci, Mađari, iz ostalih vinskih zemalja tu su Italija, Španija i Portugal. Portugal nismo imali na Interfestu nekoliko godina, evo srećom ove godine ponovo su tu i možemo da uživamo u njihovim autohtonim vinima, oni su po tome specifični. I ono što je potpuna novost, to do sad, evo, 9. Interfest, ali nismo imali priliku da predstavimo Novosađanima, to su vina Novog sveta, dakle Australija, Južna Afrika i Južna Amerika. Majoritatea expozanților au fost producătorii autohtoni de vinuri care au expus o gamă largă de vinuri. Suština celog projekta je u stvari da promovišemo vina iz istočne Srbije, na prvo na tržištu Srbije, a nadam se kasnije na tržištu regiona. Ono što smo sad uradili, odnosno ovo što vidite izlagači iz Negotinske krajine, iz Knjažice, u stvari samo jedan deo tog projekta, to je promocija vina na srpskom tržištu. Naravno, održat će se promocija u Beogradu, tako da ljudi u stvari počnu da pamte da su vina iz istočne Srbije i da imaju kvalitet, a naši samo da uložimo u marketing. Tako da u principu radimo sve ono što bi trebalo svako udruženje ili svaki proizvođač vina da radi u Srbiji. Vršački vinogradi su i ove godine na ovom 9. Interfestu u Novom Sadu prisutni kao i do sada svake godine. Vršački vinogradi se predstavljaju sa svojom paletom kvalitetnih i vrhunskih vina. Vršački vinogradi imaju u svojim plantažne vinograde pod površinama 1200 hektara. Godišnja proizvodnja vina je od 5 do 6 miliona litara. Sve skladištimo u našem podrumu. Naš podrum je pod jednim krovom od 20 miliona litara. Imamo nešto malo što držimo na tradicionalan način u buradima. Vršački vinogradi imaju svojih 13 sorti grožđa, od toga su 11 bele i 2 crvene. Crvene su Frankovka vinska sorta i Muscat Hamburg stona sorta. Od belih sorti grožđa proizvodimo Burgundac beli, italijanski rizling. Italijanski rizling inače je oko 50%. Zatim Chardonnay, Muscat, Otonel, Rkaciteli, Rajnski rizling, Smederevka i naša jedina autohtona sorta Kreace. Criza economică mondială s-a reflectat negativ și asupra producătorilor de vinuri. Totuși, o atracție deosebită a festivalului a fost vinul Chardonnay, un vin spumos demisec cu fulgi de foaie de aur al casei de vinuri Cauran din regiunea Stiria, Slovenia. Ovde u Srbiju, zapravo u Vojvodinu, Novi Sad, donesli smo nešto specijalno, to je šampanjec u kojoj smo stavili 24 karatno zlato. 24 karatno zlato, normalno da se popije, pojede, kako da kraj da kažemo, i radi jako dobro na vaskularnom sistemu. Onda, ja kažem da najviše liječi melanholiju. I najbolje ga je popiti sa jednom jako dobrom društvu, ili su to prijatelji, ili možda sa nekom drugim u džakuziju. Tako, zato smo ga i napravili.
Vinul este un elixir din timpuri străvechi. Citat de poeții tuturor timpurilor, vinul a fost și este un izvor de bucurie și un stimulent al forțelor vitale. Koje vino pijete? Sve pijem. Samo zavisi, crveno više volim. A on je pobjegao. Zbog čega? Pa crveno je simbol ljubavi. Vino je odlično, vino je odlično. Baš smo pili iz Istre, sviđa mi se, probali smo prvo, pa dobro. Belo i... Belo, belo, belo. Malvazija, malvazija. Inače, ja volim više grašavinu, ali sa probom poćemo i dalje redom, da vidimo kako je. Interfestul 2012 a fost sprijinit, ca și anii trecuți, de orașul Novi Sad, guvernul provincial și Ministerul Economiei și Dezvoltării Regionale.